Najbolje odbojkaške ekipe iz Srbije i regiona ove nedelje biće u Obrenovcu. Pioniri će se okupiti u hali sportova Sportsko-kulturnog centra na velikom međunarodnom turniru. Po 21. put tradicionalni pionirski turnir u odbojci od 5. aprila do 7. u organizaciji pre svega gradske opštine Obrenovac i odbojkaškog kluba TENT, manifestacija od značaja gradske opštine Obrenovac. Nadamo se da će veliki broj učesnika uzeti učešće na samom turniru. Za sada imamo najavu preko 32 ekipe i nekoliko ekipa iz inostranstva. Svi ćemo se zajedno potruditi da to bude praznik odbojke u Obrenovcu i ovu priliku koristim da pozovem sve ljubitelje sporta i odbojke da u što većem broju dođu u halu Sportskog kulturnog centra, počev od četvrtka, od 12 časova kada će biti otvaranje, a onda naravno i do kraja samog turnira i do završnih mečeva. Na turniru će učestvovati 25 ženskih i 7 muških ekipa. Moramo napomenuti da zbog smeštenih kapaciteta koje su problematično, od kad nemamo više hotel, ograničili smo sa ekipama i zadnjih godina je to, vrti se oko ovog broja, oko 30 i nešto. Ove godine nam dolaze ekipe iz Crne Gore, iz Republike Srpske i moram napomenuti da nam dolaze dve ekipe sa Kosova. To su naši gosti koji su i prošle godine se pojavili. Ove godine će biti kurioziteta, imat ćemo jednu ekipu koja je sastavljena sa dečacima i devojčicama koje su sa južnog dela Ibra i sa severne strane. Tako da ćemo gledati da mi kao odbojkaški klub i sigurno kao grad Obrenovac da ih prihvatimo ovde i da im omogućimo da u svom ovom sumornom vremenom koji oni tamo imaju, da im pokažemo da ova tri dana uvek ima neko ko misli na njih i ko može da, na koga mogu da se osnovaju. Utakmice će se održavati na tri terena istovremeno u hali Sportsko-kulturnog centra. Mi smo podelili sve to po grupama i sigurno ćemo ovde u hali, pošto imamo ovoliko ekipa, hala naša od SKC, sigurno će biti dovoljna da organizujemo na tri terena po 10 utakmica, tako da će sigurno u ta tri dana biti odigrano više od 100 utakmica, tako da negde dnevno sigurno će biti preko 30 utakmica. Ulaz je besplatan kao i svake godine, kao i sve utakmice naše odbojkaške ekipe seniorske, tako i ovo sigurno da pozivamo naše građane da dođu, da uskršne praznike, ako imaju vremena, provedu zajedno sa nama i sa ovom decom koja će sigurno biti obradovana sa publikom i da će imati šta da se vidi i šta da se pokaže. Svečano otvaranje turnira je u četvrtak u 12, a zatvaranje u subotu u 17 sati.